25. minuta. Evo, duplog pasa Durinića i Kunića. Zečević nekako loše postavljen, ni na čijoj teritoriji, daleko od Kunića, daleko od lopte, daleko od Durinića. I Borko Durinić iskoristio svo svoje iskustvo, ušao u kazneni prostor i iskosa sa desne strane poslao loptu u donji desni ugao protivničkog gola. Evo kako ubacuje se Teodorović, Vranjanin uz njega. Kojić, pa Đuričić, centrirao Đuričić, evo pokušaja, loše je zahvatio loptu Teodorovića, bila je dobra pozicija. 18. minut, evo konačno. 2001. Bogdan Jočić, a 2000. Mihajlo Nešković, i Voždovac je zvanično najmlađi tim koji igra u Evropi. Loše proceni ovo Ranđelović, izbacio Kadi. Nešković. Hajdarević ispred njega, Nešković dobro je probio, upora Nešković i dalje. Prošao je onaj njegov dupli pas sa Mitrovićem, Nešković, dobri potezi Neškovića i centrirao je, Ranđelović brani. Da je Teodorović postigao gol, mogao je mirne duše da dozvoli da se on upiše Neškoviću kraj njegovog imena, jer je 90% posla u ovom napadu odradio Nešković. Uporan je bio. Mitrović. Išla je ova lopta tamo ka Zečeviću. Nije došla do njega. Sada na drugoj stativi još jedan pokušaj glavom. Biće samo gol out. Dobro startovao i izbacio loptu van terena. Šut sa distance. Vujanović, Ranđelović brani. Nije bilo ni malo naivno u 40. minutu. Damjanović. Đurđević, pa Vujanović. Vujanović, opet će šutirati Vujanović, sada ide pored gola. Loptu je poslao pored stative. Vujanović imao je pogled na statistiku, više udaraca fudbalera Voždovca, 4-1 u šutevima u okvir. Đuričić. Nešković traži loptu Đurđević, ali ona ide skroz tamo na desnu stranu. Vujanović opet ulazi u sredinu, opet traži prostor za udarac. Nije bilo loše, može li da stigne ovu loptu Đurđević? Stigao je, sačuvao za svoj tim. Onda centrašut s desnog boka, Ranđelović nije uspeo da zahvati ovu loptu, odleto malo i u prazno. Odradili svoj posao vrlo dobro. Sat igre iza nas, centrašut iz ugla, kakva je ovo bila pozicija za jednog igrača Voždovca tamo na 2 ili 3 metra od stative gola radnika, ali kao da nije očekivao da će ta lopta ovom prilikom na usporenom snimku. Nešković, pa Đuričić, centrirao je Đuričić, Burmas probao, 62. minuta. Burmas traži udarac iz ugla za svoj tim. Hoće. Usmerava akciju na desni bok. Vujanović centrirao, atraktivan pokušaj, na kraju ova lopta završila na mreži. Mislim da je Jočić ovo bio, 67. minut. Mitrović kre lopte. Mitrović, autogol, i to kakav! Kada već ne mogu fudbaleri Voždovca, onda je to učinio Mateja Stojanović. Momak koji je ušao u igru umesto Durinića pre 2 minuta. Kakav je ovo bio autogol. 1-1, eto, 10. udarac iz ugla. Blokirao je ovo Kadijević. Prekršaj Damjanovića. Crveni karton. 80. minut. Damjanović je dobio direktan crveni karton. Ostao je, čini mi se, Gašić na travi.
Bio je neoprezan Damjanović, jeste ispružio nogu. Evo, pogledajte, Hajdarević je bio tu. Više prostora na levoj strani. Stigla je lopta. Tomašević. Stojanović pa Hajdarević. Levo je Tomašević, ide Hajdarević u sredinu. Šutiraće Hajdarević. Na kraju poklikao. Statistika, pa, pokazuje nam da je Voždovac ovde bio bolji, da je više želeo pobjedu, jednostavno kretanje rezultata je bilo takvo da